Muzej realizovan u sobstvenoj režiji Zlatiborac Samir Aslani, opremio je sa oko 300 maketa plastičnih, papirnih, livenih, raznih aviona koje su od 1917. do danas koristila najveća svetska ratna vazduhoplovstva. Među njima i gotovo sve letelice koje je veku nazad imala naša vojska u svojim eskadrilama. Veći deo te kolekcije Samir je nabavio, manji deo je sam napravio, a izložbom je napravio pravo malo putovanje kroz frontove na nebu od 1. septembra 1939. do 2. septembra 1945. To je posljednja ovaj, epoha kada je čovek bio jači od aviona. Kada se sve svodilo na psihofizičke sposobnosti pilota, da li bolje vidite, da li imate bolje reflekse i ostalo, mašina još uvijek služila čoveku, za razliku od današnjeg aviona, gde je sve automatizovano, kompjuterizovano i gde je čovek manje više ima mnogo manju ulogu nego ranije. A druga stavka, to je epoha kada je vazduhoplostvo doživljava veliki i brz napredak, da avioni od nekih 450 km na sat do kraja rata stižu do brzina od 700 km na sat. A ogromna je proizvodnja u pitanju, da recimo za vreme drugog svjetskog rata napravio nekoliko stotina, hiljada aviona. Gosti Aslanijeve izložbe su osnovci sa Zlatibora koje je organizovano dovodi škola, a Samir će ih kroz makete i priču sprovesti od Nemačke invazije na Poljsku do kapitulacije Japana kroz bitke za Britaniju, aprilskog rata, borbi na Istočnom frontu, iskrcavanju saveznika u Normandiji, rata nad Pacifikom. Na imaginarnom aerodromu naći će se i makete novih aviona, a modeli su kako fabričke, tako i ručne izrade. Što se tiče samog sadržavanja, sadržaja kolekcije smatra da to zavisi pre svega od samog sakupljača, kaže Aslani, koji se ovim hobijem bavi od petog razreda osnovne škole. To je prvenstveno zavisi od afiniteta maketara. Oni koji vole više ovaj motorna vozila, oni se baziraju na tenkovima, kamionima. Neki vole mornaricu ovde. Ključna razlika je u razmerama. Znači, avioni se obično rade u razmerama 1 prema 72, 1 prema 144, dok se recimo brodovi rade u razmerama koje su mnogo sitnije zbog njihove veličine, 1 prema 350, 1 prema 720, tako da su oni manji i nemaju tu količinu detalja koju možete vidjeti na avionima. Zato je taj deo, a opet i avijacija ima nekako svoju dražu. Aslanijeva izložba otvorena je od 20. augusta svakog dana i ulaz je besplatan. Prevashodni cilj je priprema za narednu godinu, a do kraja ove očekuju se još dve izložbe, kaže kolekcionar Aslani.